Ma ne muoio che tre strappo. Ne muoio che tre strappo. Ma ne muoio che tre strappo. E ce vai. Hai dei panni. Dice Tom. Pop sa sa paura c'è. Io sto smia. Hai bacio si angi. Zacene a skupere po jedno, ne? Aj tamo, priđi na onu zelenu. Ja treba da snima već. Nema još minutu da snimat. Aj, priđi tamo na zeleno, ono, na travu, ej. Desno! Sa ti strane sjeta, kunj. Nije desna strana sjeta, tupane. A je lud. To abuca! Leće moj pto za tobom. Kako će te kući? Aj pani pa! Aj pan da se štima. Aj bez ruka! Moram palci zva! Ej, aj vamo, idi k mostu! A gdje je ja uštio?